U okviru pretposlednjeg 17. kola Superlige Srbije za odbojkaše, Vojvodina je u subotu u Maloj sali Spensa savladala Jedinstvo i Stare Pazove sa 3-1. Prvi set je sve što su aktuelni šampioni dozvolili gostima da osvoje u ovom meču i dobrom igrom još jednom opravdali lidersku poziciju na tabeli. U poslednjem kolu ligaškog dela prvenstva crveno-beli gostuju u Valjevu ekipi 2:0-14, a termin utakmice biće naknadno zakazan.